Bok, ja sam Maja, a ovo je Lola. Danas vam predstavljamo ovu malu, zaigranu i živahnu nakupinu sreće i životne energije. Poznajte Maltezera. Postoji više teorija o porijeklu Maltezera. Jedna je vezana za otok Maltu, druga za sicilijanski gradić Melitu, a treća za naš otok Mljet. Maltezer naraste između 20 i 25 cm, a teži u prosjeku 3 do 4 kg. Bijele je boje, no mogu se pojaviti i primjerci sa žučkastom dlakom na glavi. Gotovo se uopće ne linja, no potrebno je njegovanje svakodnevnim četkanjem i redovitim groomingom. Životni vijek mu je do 15 godina. Iako su maleni građom, Maltezeri su neustrašivi i jako znatiželjni. I glasni, vole se glasati i lajati kada upoznaju nove ljude i životinje. Privrženi su i obožavaju malu djecu, no klinci moraju biti oprezni jer je Maltezer krhke građe i nehotice ga se u igri može ozlijediti. S obzirom na to da je Maltezer jako privržen i tužan bez svoje obitelji, pripremite se da će htjeti ići s vama baš svuda. Iako je živahan, nije pretjerano aktivan, pa će mu svakodnevne šetnje biti dovoljne da potroši višak energije. Inteligentan je, ali i tvrdoglav, pa dresura treba biti dosljedna. Odlično reagira na pozitivne metode treninga. Uz pravilnu socijalizaciju može biti odlično društvo drugim psima i životinjama, no nemojte se iznenaditi ako se vaš Maltezer kao pozoran čuvar obitelji zaštitnički ponaša prema vama. Maltezeri su skloni nasljednim bolestima poput srčanih oboljenja i luksacije patele, pa se pobrinite da vaš ljubimac dođe od odgovornog uzgajivača i zdravih roditelja. Maltezer je aktivan i zaigran psić, no nije najbolji izbor ljubimca ako vaš životni stil uključuje cjelodnevne avanture u prirodi. No ako ipak ne želite odustati od ove nježne male pasmine, nabavite torbu u kojoj ćete ga nositi dio puta. Do idućeg puta, pazite na sebe i svoje ljubimce. Pozdrav! Koliko puća sam dobila